javna medijska ustanova Radio Televizije Vojvodine. Prvi program radija na frekvencijama 87,7, 99,3 i 99,6 MHz. ...24 sata. Radio Novi Sad. Vesti. Kontakti osobe koje je donela novi soj virusa korona u Srbiju su izolovani, a ljudi koji su se zarazili već su se oporavili, rekao je ministar zdravlja Zlatibor Lončar. Kako kaže, 62-godišnja žena se najverovatnije zarazila u avionu iz Londona, ali se pozitivan rezultat na COVID-19 pokazao tek kad joj je pozlilo. Novi soj sličan je običnom virusu korona, rekao je ministar na Pinku. Naveo je da je do sada vakcinisano 217.800 građana, te je Srbija sada treća u Evropi i šesta u svetu po stopi vakcinacije. Italija će preduzeti zakonske mere i pojačati pritisak u Briselu na Pfizer i AstraZeneca zbog kašnjenja u isporukama vakcina protiv COVID-19, izjavio italijanski ministar spoljnih poslova Luigi Di Maio. Prethodno je predsjednik Evropskog saveta Charles Michel rekao da će Evropska unija koristiti sva legalna sredstva kako bi obezbedila da se farmaceutske kompanije ispoštuju ugovore o isporuci vakcina. Američki predsjednik Joseph Biden i predsjednik Francuske Emmanuel Macron razgovarali su prvi put telefonom od stupanja Bidena na čelo SAD-a. Američki predsjednik je u razgovoru izrazio želju za jačanje bilateralnih veza, a Macron je poručio da će dve zemlje sarađivati u oblasti globalnog zdravlja u okviru Svetske zdravstvene organizacije. Prema izlaznim anketama, predsjednik Portugala Marcelo Rebelo de Sousa na pragu je osvajanja drugog mandata posle tek održanih predsjedničkih izbora. Izlazne ankete sugerišu da je de Sousa, aktuelni lider desnog centra, osvojio 57-62% glasova, što bi mu obezbedilo još jedan petogodišnji mandat. Sport. Košarkaši Crvene zvezde savladali su Mornar u meču 16. kola ABA lige rezultatom 86-78. Crveno-beli su sada na skoru 11-2, dok je Mornar na 12-3. Ujutru Vojvodine razvedravanje sa sunčanim periodima prepodne. Popodne novo oblačenje sa susnežicom i snegom. Temperatura od 0 do 5 stepeni. Pratili ste vesti Radio Novog Sada. Prijetno. Javna medijska ustanova Radio Televizija Vojvodine. Prvi program radija. Registarski broj medija 000185. Adresa: Novi Sad, Ignjata Pavlasa 3. Adresa elektronske pošte: srpska.redakcija@rtv.rs. Web stranica: www.rtv.rs. Glavna i odgovorna urednica prvog programa radija Milada Popović. Direktorka programa Radio Televizije Vojvodine Sonja Kokotović. Nadležni regulator: Regulatorno telo za elektronske medije, Trg Nikole Pašića 5, Beograd. Radio Televizija Vojvodine. Prvi program radija. Noćni program.